Čelnik opozicije zvanično je objavio formiranje fronta nacionalnog spasa koji će se suprotstaviti predsjedniku Kaisu Saidu. Riječ je o savezu desetak političkih stranaka i pojedinaca koji žele vratiti Tunis na put demokratije i ukinuti vanredne mjere koje je predsjednik nametnuo nakon 25. jula prošle godine. Savez je otvoren za uključivanje i drugih stranaka i političkih snaga. Prema riječima njegovih osnivača, cilj mu je da kroz sveobuhvatni dijalog uspostavi nacionalni konsenzus koji će voditi do prijevremenih općih izbora. Ovaj front je snaga budućnosti, snaga demokratije u budućnosti. Ta snaga se temelji na zajedničkim ciljevima svih okupljenih stranaka i na njihovom jedinstvu. Cilj im je odbrana institucija države koje opet brane Ustav kao najviši pravni akt zemlje. Front nacionalnog spasa vjeruje da su odluke predsjednika Saida od 25. jula prošle godine gurnule zemlju u međunarodnu izolaciju. S druge strane, Said je više puta poručivao da se sve njegove odluke spram međunarodnih institucija tiču isključivo zaštite suvereniteta Tunisa. Posljednja takva odluka bilo je odbacivanje izvještaja Venecijanske komisije o pravnoj situaciji u Tunisu i protjerivanju njenih članova iz zemlje. Nećemo prihvatiti ničije uplitanje u naše unutrašnje stvari. Ne prihvatamo kršenje suvereniteta Tunisa. Tunis je slobodna, nezavisna i suverena zemlja. Kriza u Tunisu eskalira na više frontova. Sukob između predsjednika i opozicije baca sjenu na ekonomske i socijalne probleme. Generalni radnički sindikat Tunisa, najveća sindikalna organizacija u zemlji, pozvao je na štrajk u javnom sektoru sredinom juna zbog vladinog odbijanja da provede ranije postignute sporazume. Front nacionalnog spasa smatra da nema trećeg puta i da se mora izabrati između podrške vladavini pojedinca ili ustavu i slobodi, a to bi u narednom periodu moglo voditi ka još većoj političkoj polarizaciji u Tunisu. شيماء جوي الجزيرة تونس